Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su MR 1967. godište i ZS 1977. godište iz okoline Smedereva zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljena trgovina u saizvršilaštvu. Policija je u cisterni kamiona kojim je upravljao MR pronašla oko 10.000 litara nafte bez prateće dokumentacije. ZS se sumnjiči da je sa MR nabavio i utovario naftu u cisternu kamiona radi dalje prodaje. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Požarevcu.